Noćna krnjavina u Vraniću. Opa, jeste vidjeli ovo? Tamo je neko krenuo. Ne vidi se gdje je tamo od ovog zida tamo. Mac. Spavaš? Dobro. Čekaj, nisam snimio se. Opa. Zašto nisam tamo na stepeništu stavili video, a njema tamo gdje je bio da postavim kameru jedno da sam napolju. Da sam sad shvatio bio bih napolju 100%. Zato što ono je možda bude i ujutru 3 sata, 2 sata, možda bude kad hoćeš. Sam tada ne može da baš da bude budan, a ja mogu jebi ga solno da snijem ako želim.